Iza karatista Bosne i Hercegovine je nekoliko velikih takmičenja na kojima su ostvarili sjajne rezultate, što se prije svega odnosi na Balkansko prvenstvo u Crnoj Gori i svjetski šampionat u Turskoj. Više nego dovoljan povod da u goste u jutarnji program pozovemo selektorku BH juniorki Lejlu Ferhatbegović-Dizdarević. Dobro jutro, dobrodošli u program Radio Televizije 7 i čestitke na rezultatima o kojima ćemo evo u nastavku govoriti. Dobro jutro i hvala na pozivu. Krenut ćemo od svježijeg, da tako kažem, u Baru u Crnoj Gori. Održano je 22. Balkansko prvenstvo u karateu, a prvo mjesto na kraju u ukupnom poretku zauzela je upravo Bosna i Hercegovina. Pa jeste, stvarno, to je veliki rezultat za Bosnu i Hercegovinu. Na ovom Balkanskom prvenstvu učestvovalo je 10 zemalja iz regiona, to jest Balkana. Bosna i Hercegovina u ukupnom plasmanu zauzela prvo mjesto. Mogu da kažem da je čak i domaćin Crna Gora bio iza nas, tako da se radi o velikom rezultatu i dobrim takmičarima koji su pokazali svoju spremu na ovom Balkanskom prvenstvu. 10 zlatnih, 8 srebrnih i 16 bronzanih medalja. Sigurno da ste zadovoljni kada vidite ove brojke. Sve su dvocifrene, odnosno srebro je jednocifreno duže. Pa dobro, možda su te bronzane mogle biti srebrne, a bilo je tu dosta još djevojaka i muškaraca koji su ostvarili plasman 5, odnosno 7. mjesto, izgubili su borbi za medalju. Iskreno, mislim da je mogao biti još bolji rezultat, ali ovo nije zanemarujuće i iskreno trebamo svi biti ponosni na rezultat koji su napravili naši kadeti, juniori i seniori do 21. godine. Evo, naravno, obzirom da smo medijski servis grada, mi ćemo izdvojiti nekoliko takmičara i takmičarki iz tuzlanskih klubova koji su se na kraju popili na postolje. Najbolji pojedinačni rezultat ostvario je Sandro Krešić iz karate kluba DOSA 2 zlata. Prva je bila i njegova klubska kolegica Melina Ibrahimović. Bronzana Đinita Hasić iz istog kluba, a bronzu je osvojila Irna Mojanović iz kluba borilačkih sportova Tuzla. Nekoliko vaših takmičarki iz vaše selekcije. Pa jeste, mogu da kažem da sam ponosna da pored ti imena koja ste nabrali tu da su osvojili medalju za Bosnu i Hercegovinu su iz našeg grada i mogu da kažem da pored tog što su iz našeg grada, ja sam posebno ponosna što su dvije djevojke iz moje selekcije, to jest borbe juniorke koje su osvojile medalju, to jest Irna Mujanović do 48 kg i Melina Ibrahimović u kategoriji plus 66 kg koja je osvojila zlatnu medalju. Kakav je bio njihov put do medalje, koliko je bilo teško se popijeti na postolje? Pa vjerujte, nijedna medalja nije došla slučajno. Za svaku medalju su svi takmičari morali stvarno da pobjede minimalno 4 meča kako bi osvojili medalju. Nije mala stvar rad 4 meča da bi bila minimalno bronzana medalja. Melina Ibrahimović je fantastično odradila svaki meč. Iskreno, dobro smo surađivali, imala je dobar kontakt. Kako ja selektor i ona takmičar, hoću da kažem, kliknule smo na tu jednu i dobro razumjele što ja tražim kao selektor. Ona je svaki moj zadatak maksimalno ispoštovala i stvarno je srca čestitam što je osvojila tu zlatnu medalju. Dok mala Irna Mojanović, hoću da kažem, mala radi lakšu kategoriju, pa tako se mi nazvala, ona radi do 48 kg. Super je to krenulo, nekako u borbi za ulazak u finale je poražena, ali sreća nije pala psihički i odradili smo to nekako dogovorom kako će da odradi borbu za treće mjesto i poslušala me u svakom mom savjetu i iskreno Irni čestitam na osvojenoj medalji. Svim ostalim takmičarima koji su nastupali na ovom Balkanskom prvenstvu što se tiče takmičara iz Bosne i Hercegovine, naravno iz Tuzle, čestitam. Bilo je tu dosta zapaženih rezultata, naravno oni koji su meni kao selektor juniorske reprezentacije djevojke u borbama, nekako su tu težim prema tom da imaju najbolji rezultat. Hoću da kažem da ženska juniorska reprezentacija na ovom Balkanskom prvenstvu osvojila je 9 medalja. Tako da baš sam ponosna na te cure koje trenutno vodim. Drago mi je. Evo, u ovom zgusnutom rasporedu, samo 2 dana prije Balkanskog ste se vratili sa svjetskog u Turskoj. Također zavidan rezultat u konji, 4 medalje. Pa jeste, to je bilo stvarno teško kako za nas selektore, tako i za takmičare koji smo bili prije samog odlaska u
bar 7 dana smo proveli u Turskoj na svjetskom prvenstvu gdje smo svaki dan maksimalno pratili i učestvovali u svim mečevima. Bosna i Hercegovina u ukupnom plasmanu zauzela je 21. mjesto, a učestvovali 105 zemalja. Veliki je ovo rezultat i kako smo mi vadili neku statistiku u Karate Savezu, mislimo da je ovo istorijski rezultat da Bosna i Hercegovina na svjetskom prvenstvu nikad nije bila tako pozicionirana. Osvojili smo 4 medalje, to je jednu srebrenu i 3 bronzane. Opet s ponosom mogu da kažem da je jedna juniorka među tim osvajačima medalja, Emina Sipović iz moje selekcije, osvojila bronzanu medalju i Emina se trenutno nalazi na prvom mjestu svjetske rang liste u juniorskoj konkurenciji. Radi se o jednoj jako kvalitetnoj takmičarki. Iskreno, ja sam malo i tužna što Emina ove godine izlazi iz juniorke i prelazi u seniorke, ali vjerujem da će u narednom periodu u seniorskoj konkurenciji ta djevojka Bosnu i Hercegovinu obradovati sa velikih prvenstava. Evo, je li bilo tuzlanskih takmičara na svjetskom prvenstvu? Pa iskreno, iz grada Tuzle nismo imali nijednog predstavnika, ali smo imali sa tuzlanskog kantona, jer i iskreno to je velik rezultat, jer na svjetsko prvenstvo smo samo mogli povesti po jednog takmičara u kategoriji, tako da je izbor bio najuži i mogu da kažem najbolje smo u tom trenutku poveli. Dječak, odnosno kadet u kategoriji do 52 kg iz Lukavca je zauzeo visoko 5. mjesto, izgubio je borbi za medalju na svjetskom prvenstvu. Iskreno mu čestitam. To se radi o dječaku Emiru Haliloviću iz karate kluba Orka Lukavac. Da, evo, kada govorimo o reprezentaciji Bosne i Hercegovine, možemo li evo napraviti neku paralelu u odnosu na prethodne šampionate? Eventualni napredak, evo, ako smo ga napravili, dugo ste u ovom sportu i kao takmičarka ste pravili fantastične i evropske i svjetske rezultate. Prava osoba je to da uporedi tu situaciju. Pa prije svega da kažem da je od ove godine Karate Savez napravio reizbor, odnosno imenovana su nova lica za selektore koji će voditi naše takmičare naredne 4 godine. Ekstra dobra ekipa je u ovom sastavu i mislim da funkcionišemo na najbolji način, jer po prvi put to sve takmičari koji su, kako ste već sami rekli, imamo iza sebe kao takmičar dobre rezultate, onda nekako tjeramo te takmičare da nas stignu i da budu bolji od nas. Iskreno, to je meni želja. I evo, od samog početka u ovoj godini, u 6. mjesecu smo imali evropsko prvenstvo gdje je Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu u ukupnom plasmanu bila na visokom 5. mjestu. Znači, za jednu zemlju koja, hajde da kažemo, je tek u usponu i znamo kroz što smo prošli, da u Evropi budemo 5. mislim da nije mala stvar i odatle smo nekako krenuli sa veliki, zauzeli smo veliki stav i želimo što bolje rezultate. Svjetsko prvenstvo, rekla sam malo prije o čemu se radi, balkansko, da smo prvi u kadetima juniorima U21 i isto ja mislim da je u prvi put da smo bili na prvi u ukupnom plasmanu 10 zemalja. Ovo nije sasvim slučajno. Iza ovih djevojaka i muškaraca stoje dosta treninga, propuštenih privatnih obaveza i školski da bi se napravio ovaj rezultat. I stvarno treba cijeniti svaki njihov, da kažem, minutu koju provedu u meču, jer znamo mi, treneri, selektori, koliko ta djeca ulažu i plod njihovog rada jesu te medalje na balkanskim, evropskim i svjetskim prvenstvima. Evo, što se tiče narednog perioda i reprezentacije, šta je ono što vas očekuje? Pa iskreno, mi nismo ovdje stali. Ovo je samo jedan korak koji smo napravili i trebamo dalje. Već u početkom decembra očekuje nas Liga mladih, Svjetska Liga mladih koja će se održati u Italiji, u Veneciji. To nam je jedan od izbornih prvenstava takmičenja, gdje ćemo mi selektori da pravimo reprezentaciju za evropsko prvenstvo, to jest da izbodujemo takmičare koji budu imali najveći broj bodova, jer samo po jednog takmičara možemo voditi na evropsko prvenstvo koje nas očekuje početkom februara mjeseca. Tako da i za ovih takmičara koji su bili na svjetskom
odnosno Balkansko prvenstvo, odmah i očekuje izborno, to jest Svjetska liga mladih, gdje će trebati da ostvari što bolji plasman kako bismo mi mogli da napravimo paralelu, izbodimo sve te takmičare i da na Evropsko prvenstvo koje će se održati na Kipru početkom februara mjeseca povedemo najbolje i ako Bog da napravimo dobre rezultate kao i do sad. Evo, pred kraj razgovora volio bih da se dotaknemo još jedne teme, obzirom da ste trenerica u karate klubu Winner, koji se u ovom mjesecu priprema da organizuje onaj svoj tradicionalni turnir, pa da čujemo kada je sve predviđeno, kako teku pripreme. Pa evo, pored tih svih obaveza koje sam imala prema reprezentaciji, iskreno meni je najbitnije i želim da moj klub funkcioniše na najbolji način, jer to je pokazatelj da mogu da radim na dva polja i dajem se maksimalno. Naš klub pravi, odnosno organizuje po šesti put međunarodni karate klub koji se zove Tuzlanski pobjednik. Ovaj put će se održati 20.11. to jest u nedjelju. Organizujemo ga povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine 25.11. ali najbliži vikend koji nam prilazi tom datumu, to jest 20. tako da ovaj put ćemo ga organizovati 20.11. u Velikoj dvorani Sportskog kulturnog centra Mejdan. Što se tiče priprema i kako teče sve to vezano za turnir. Hvala Bogu, sve je za sad u najboljem redu. Već su prijave otvorene, imamo već određen broj prijavljenih takmičara, što iz regiona, tako i iz naše zemlje. Očekujemo stvarno ovaj put. Dosta nas je tu u zadnje dvije godine korona poljuljala, ali ovaj put očekujemo veliki broj takmičara i svi oni koji dođu ovdje želim da ponesu najljepše uspomene iz grada Tuzla i naravno sa Tuzlanskog pobjednika. Ko zna, možda bude rekordan broj ekipa obzirom upravo na ove dvije prethodne godine, pa da se svi zaželili tih turnira i organizacije na onom, da kažemo, normalnom nivou. Pa iskreno ja se nadam i vjerujte da imamo dosta poziva što se tiče trenera i organizatora iz drugih gradova, kako žele da dođu ovdje, da se osjećaju lijepo, prije svega da im bude ugodan boravak i naravno svako od svog takmičara da napravi što bolji rezultat kako bi, jer imamo i nagradu za najuspješnija tri kluba u ukupnom plasmanu, tako da svima je to lijep mamac da dođu na naš karate kup. Naravno. Biće prilike još da govorimo o tome do turnira. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i gostovanje. Želim vam zaista dosta uspjeha u radu kako sa reprezentacijom, tako i sa klubom. Hvala vam puno. Poštovani gledalci i slušalci, gošća jutarnjih programa bila je Leila Ferhatbegović-Dizdarević, u ovom slučaju selektorka juniorske karate, ženske karate reprezentacije Bosne i Hercegovine.